Uloga zdravstvenih i radnika socijalne zaštite važna je u procesu inkluzije u obrazovanju. Koji modeli inkluzivnog obrazovanja se primenjuju u kragujevačkim preškolskim i školskim ustanovama, bila je tema okruglog stola koji je organizovan u preventivnom centru Doma zdravlja u okviru projekta Zajedno do uspeha. U ukupnoj podršci koja se tiče dece sa dodatnom podrškom i njihovih porodica, i do sada i kroz ove projekte aktivnosti smo shvatili da je samo kroz jedinstveno delovanje obrazovnih, socijalnih i zdravstvenih institucija ukupna podrška adekvatna, blagovremena i ima smisla. Mi do sada smo imali saradnju, znači sa raznim predstavnicima zdravstvenih institucija, imamo i dalje, ali ono što bi uokvirilo u današnjoj priči je možda, ali samo možda u najavi, neki predlog saradnje. Projekat Zajedno do uspeha realizuje osnovna škola Milutin i Draginja Todorović već 3 godine sa predstavnicima raznih institucija i ustanova kao i nevladinog sektora. Podršku u procesu inkluzije imaju i od lokalne samouprave. Ova je prilika sada da se ne samo jača međuinstitucionalna saradnja, već i prilika da se istakne značaj lokalne samouprave koja pruža podršku upravo tim aktivnostima. Lokalna samouprava, pored dobrog davanja podrške, pružanja podrške, se i aktivno i uključila. Informativna služba grada gotovo svim sastancima prisustvuje. Na sajtu grada se promovišu i prezentuju sve aktivnosti vezane za projekat Zajedno do uspeha. Ono što je bitno, to je da su sve institucije na lokalnom nivou međusobno povezane i da aktivno učestvuju u inkluzivnom obrazovanju. Ceo projekat koji se bavi unapređenjem inkluzivnog obrazovanja, koji inače finansira Švajcarska organizacija za razvoj i saradnju, rezultiraće sveobuhvatnim katalogom usluga namenjenih roditeljima dece sa posebnim